Ove godine berba paradajza u plasteniku započeta nikad ranije. Dugogodišnji proizvođači tvrde da godinama unazad baš toliko ranije berba nije bila započeta. Zbog visokih temperatura plodovi su sazreli mnogo brže. Trenutno vreme pogoduje berbi, a posebno beračima. Pa berba ide uglavnom dobro, to ima organizovano sve kako treba. Isto tako i plasiranje robe ide dobro na tržište. Ove godine se u opštoj zemljoradničkoj zadruzi Srem u Inđiji očekuje rod od 50 tona paradajza iz 8 plastenika. Kako plodovi budu sazrevali, tako se i vrši branje ili berba koja će trajati do septembra. Kvalitet paradajza je izuzetan ove godine. Nismo imali ovakav kvalitet sigurno na 4-5 godina koliko znam. Krenuli smo sad polako sa berbom, nisu još uključeni svi plastenici u berbi, pošto su i rasađivani u različito vreme, tako da smo sada nekih 60-70% kapaciteta što se tiče berbe. Očekujemo da će berba trajati celo leto, znači jun, jul i avgust, s tim da ćemo u junu, julu očekujemo da će obrati nekih 70-80% ukupnog roda, a da će za avgust ostati ono tamo kasnije paradajz koji je malo manji kvaliteta, koji ide kasnije za cijeđenje, najviše za plasiranje i za takve stvari. Trenutna cena za kilogram crvenog paradajza iznosi 120 dinara, dok se rozi trguje po ceni od 140 dinara za kilogram.